Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će sljedećeg ponedjeljka prisustvovati sastanku u Briselu u okviru nastavka dijaloga sa Prištinom, kao i da će uvijek ići da razgovara, ali kako je rekao sa kosovskim premijerom Aljbinom Kurtijem, nema nikakvih razgovora. Povodom izjave Aljbina Kurtija da se u Briselu neće razgovarati o zajednici srpskih opština, Vučić je istakao da će biti reči o zajednici srpskih opština. Biće naravno reči o ZSO zato što će o tome da govorim, a morat će da govore i evropski predstavnici. Što se njega tiče, on to nikada ne bi formirao, poručio je predsjednik Srbije. Državni sekretar u Ministarstvu odbrane Nemanja Starović izjavio je za RTS da ne očekuje da će ključna prepreka za bilo kakav napredak u dijalogu Beograda i Prištine biti uklonjena, pošto kosovski premijer Aljbin Kurti ne želi da formira zajednicu srpskih opština. Starović ističe da je sada lopta u Kurtijevom dvorištu i da Srbija mora ostati dosljedna i istrajati u zahtjevima za formiranje ZSO. Istovremeno on je poručio da je Kurti cijelu svoju političku karijeru bazirao na negiranju bilo kakvog prisustva srpskog naroda na Kosovu. Govoreći o stanju u regionu i svetu, državni sekretar je ukazao da je interes Srbije da sačuva mir i stabilnost u regionu, te da se Srbija opredelila za put neutralnosti i politiku nezavisnosti. Ocenio je da je, zahvaljujući predvidivoj politici, Srbija uspjela da se suprotstavi pokušaju nametanja narativa da je produžena ruka Rusije. Nemačka državna ministarka za Europu i klimu Anna Lirman u intervju za European Western Balkan istakla je da bi prihvatanje francusko-nemačkog predloga od strane Beograda i Prištine unaprijedilo odnose, podstaklo proces normalizacije i uklonilo prepreke ka Evropskoj uniji. Istakla je da bi to bio politički i ekonomski posticaj za čitav region Zapadnog Balkana koji koči ovo nerešeno pitanje, te da se sve članice Evropske unije nadaju da će dve strane iskoristiti ovu, kako kaže, istorijsku priliku. Povodom evropskog puta Srbije, Lirman očekuje da će se Srbija uskladiti sa spoljnom politikom Evropske unije, pre svega prema Rusiji i uvođenja sankcija, što je navodi ključno za dalji napredak Srbije na putu ka Evropskoj uniji. Portparol kosovske vlade Perparim Krijeziju kaže da se Ustavni sud nije bavio sporazumom o zajednici srpskih opština iz 2013. godine, već onim iz 2015. godine. Krijeziju kaže da je sporazum iz 2015. godine Ustavni sud ocenio da je u suprotnosti sa tačkama Ustava koje govore o multietničnosti Kosova. Krijeziju je rekao da Ustavni sud u Prištini ne može da poništi sporazum iz 2013. godine jer nije bio podložan promjenama. Jedini razlog zašto je sud u svom tumačenju rekao da ZSO treba formirati na osnovu sporazuma iz 2013. godine jeste to što taj sporazum nije razmatrao, a drugi je što svojim tumačenjem sporazum iz 2015. godine ne može da ga poništi, objasnio je on. Poslanici Demokratske partije Kosova i Demokratskog saveza Kosova Hisen Beriše i Driton Seljmanaj kažu da nemaju ideju kakav dogovor može da se postigne 27. februara u Briselu, napominjući da francusko-nemački plan nisu ni videli. Poslanici DPK i DSK ističu da je aktualna vlast u Prištini najtransparentnija u vezi dijaloga, kao i da neće prihvatiti nikakav sporazum koji donosi samo de facto priznanje Kosova od strane Srbije. Beriše naglasio da status quo favorizuju aktualne vlade u Prištini i Beogradu, dok sa druge strane Seljmanaj eventualni dogovor u Briselu ne smatra dobrodošlim bez međusobnog priznanja. Potpredsjednik Demokratskog saveza Kosova Ljutfi Haziri izjavio da su Sjedinjene Američke Države uvele određena ograničenja za premijera Aljbina Kurtija i pojedine poslanike pokreta Samoopredjeljenje, što se ranije nije dešavalo vladinim zvaničnicima. Haziri je pomenuo Minhensku bezbednosnu konferenciju tokom koje je izostanak sastanka kosovskih zvaničnika i predstavnika američke administracije i konstatovao da su to Kurtiju dešava već drugi put. On je dodao da se nikada ranije nije desilo da na jednoj međunarodnoj konferenciji na kojoj su učestvovale delegacije Kosova i Sjedinjenih Američkih Država nije bilo susreta dve strane. Prema njegovim rečima i Evropska unija mogla bi da primjeni ista ograničenja. Pretežno sunčano i veoma toplo vreme, bez padavina. Najviša dnevna temperatura od 16 do 21 stepen.